Oh, penalty.
može malo lagano prema osa, ali strati, strati. Leđa! Ajmo još žare, ajmo još žare! Dogovori se! Evo žare, evo žare! Leđa! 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 Strati! Strati, strati! Tirana pozicija! Pa ne oni koji skočko će raditi. Dobro, a Knjičov se ne može ni kupat. Šta pa za, kako će onda? Šta ja znam, još nije vjerat. Šta ja znam, tu pesma? Ja! Onda kad dođemo na trening, kada nam bude htjeli voditi, onda stariji, mi smo imali još robi, oni kad dođu na trening. Mi smo se otvorili i ispekli. Ispekli sve, i da sam sjedi umor. Pa nije ovo što je. Ovako, jedno kolo, neki kvanti, drugo, drugo.
probam prvu, pa idem na sviranje. Ima pobjedio, ali oni koji pobjedio su... Mata, iza tebe, prođe.
Ma šta će te kadat, imaš potom? Ptica. Tu dođe. Kada, sad se spustila. Dobro, da, to je. Dobro, ali... Slojica! Slojica! A sam je trao... Još! Ajmo još, Dinamo! Ja nikad nisam bio.
je bila vatrogasna vježba. Nije, još, tira, još, više, više. Sedmicu, ej! Sedmicu, jedan! Mata, sedmicu! Bubreg, ništa! Obrana!
Gdje si se bio? Ja sjećam kad ti spao na leđe. Završila utakmica finala. Lipik je pobjedio Dinamo Vidovce na penale.